Hvala onome koji milošću i znanjem sve obuhvata, apsolutnom djelitelju pravde, koji sve stvara, uzdržava i rastvara. Poštovani građani, Bosanci i Hercegovci, mi smo danas ovdje da pošaljemo jasnu poruku da građani Bosne i Hercegovine znaju što hoće. Građani Bosne i Hercegovine, kada kažem, bez obzira na vjersku i nacionalnu pripadnost, svi građani Bosne i Hercegovine su danas ovdje koji su mogli doći, a sutra će biti na drugom mjestu. Da pošaljemo poruku i prijateljima i neprijateljima da građani Bosne i Hercegovine žele i hoće mir, mirnu i prosperitetnu budućnost za Bosnu i Hercegovinu, a ultranacionalističke i fašističke politike moraju znati sankcije koje će im uvesti građani Bosne i Hercegovine će biti daleko odlučnije i ozbiljnije i teže po fašističke politike koje danas otvoreno rade na rušenju države Bosne i Hercegovine. Rušenjem mira u Bosni i Hercegovini ruši se perspektiva i budućnost za dolazeće generacije. 90. godina međunarodne institucije, međunarodna zajednica je bila podijeljena u odnosu na mir u Bosni i Hercegovini. Imali smo one koji su bili za pravedno rješenje protiv svega onoga što se dešavalo građanima i njima odajemo dužno poštovanje i zahvalnost. Tu su države iz Evropske unije i Sjedinjene Američke Države kao prijatelji Bosne i Hercegovine. I ovom prilikom se ponovo zahvaljujemo i dajemo podršku takvim politikama koje su opredijeljene za mir i za pravdu. Ali onim politikama poput Orbana, premijera Mađarske, koji otvoreno podržava fašističke politike ovdje i on se svrstava u iste politike, poručujemo da nikada više građani Bosne i Hercegovine neće stajati i čekati u redovima za klanje i silovanje da se ini Orbani i Miloradi Dodici iživljavaju nad ovom zemljom i ovim građanima. Suverenitet, teritorijalni integritet države Bosne i Hercegovine, nosioci suvereniteta su građani Bosne i Hercegovine, a ne Milorad Dodik. To svakome mora biti jasno. Od domaćih, prvenstveno pravosudnih institucija, tražimo i podršku im dajemo da odlučno se uhvate u koštac sa fašističkim politikama koje kako prijete državi Bosni i Hercegovini, tako i miru u Bosni i Hercegovini. Mi zadnji atom snage ćemo potrošiti da očuvamo mir, ali ne pod svaku cijenu. Ne pod cijenu Bosne i Hercegovine. Svi oni koji su danas u službi rasturanja i rušenja države Bosne i Hercegovine moraju znati da ne gaje iluziju da će svoju djecu i porodice pokrivati toplim jorganom, a tuđu postrojavati u redove za klanje i silovanje. To više neće biti. Naša poruka je mirna Bosna, miran Balkan, mirna Evropa. To se jasno mora znati. I danas ovog skupa kažemo stop fašizmu, stop ultranacionalizmu, stop rušenju mira u Bosni i Hercegovini i bilo gdje u svijetu. Mi ćemo istrajati. Ova zemlja pripada Bogu dragom i građanima Bosne i Hercegovine. Pozivamo sve građane Bosne i Hercegovine na sve bosansko jedinstvo. Svi jednaki ovdje. Ovo nije država ni Bošnjaka, ni Srba, ni Hrvata, već i Bošnjaka, i Srba, i Hrvata, i svakog poštenog čovjeka, bez obzira na njegov nacion, na političko opredjeljenje i tako dalje.
Posebno pozivamo probosanske politike da budu na zadatku, da budu jedinstvene i da prevaziđu usko stranačke interese, jer Bosna i Hercegovina je crvena linija. Hvala vam što ste došli, hvala vam što ste pokazali odgovornost i budimo do kraja ustrajni. I još jednom, pozivamo međunarodne faktore, one pozitivne, i faktore u Bosni i Hercegovini, da se sva druga pitanja, posebno priča o izbornom zakonu, ostave po strani dok se ne odblokira država Bosna i Hercegovina. Ukoliko se to ne desi do 1. marta, evo mi pozivamo i najavljujemo cijelu Bosnu i Hercegovinu, centralni skup 1. marta u Sarajevu, i da građani Bosne i Hercegovine uvedu sankcije fašističkim politikama. Mi ćemo preuzeti stvar u svoje ruke. A istrajat ćemo na miru do kraja. Hvala vam i neka je mir kako u Bosni i Hercegovini, tako u cijelome svijetu. Živi, zdravi bili.